Članovi boračke organizacije opštine Stara Pazova jutro su otišli na obeležavanje dana ustanka na Iriški venac na Fruškoj gori. Pošto se centralna proslava, znači dana ustanka proslavlja na Iriškom vijencu, znači jedna grupa članova boračke organizacije Stare Pazove, tim povodom idemo da uveličamo to slavlje i da zajedno proslavimo sa svim preživjelim borcima i svim potomcima, znači Drugog svjetskog rata na Iriškom vijencu. Dan ustanka je bio državni praznik u Socijalističkoj Republici Srbiji. Obeležavao se svakog 7. jula u znak sećanja na oružane akcije Rađevačke partizanske čete Valjevskog partizanskog odreda 7. jula 1941. u Beloj crkvi kod Krupnja.